Na tradicionalnom košarkaškom turniru kluba Student u Bajini Bašti okupilo se 8 ekipa koje čine deca 2013. i 2014. godište. Učestvovali su klubovi Ivanjica, play-offi šampion iz Užica, Čačak 94, Sevojno, Crnokosa iz Kosjerića i dve ekipe domaćina Student 1 i 2. Igralo se u dve grupe, a održano je i takmičenje u šutiranju slobodnih bacanja. Nakon celodnevnih košarkaških duela treće mesto osvojila je Crnokosa iz Kosjerića, dok je u finalu Ivanjica savladala ekipu Čačak 94. Pa bio je super, naša ekipa je bila najbolja i odlično smo igrali. I odbranu i napad. Koliko ti dugo treniraš košar? 2 godine. Turnir mi se svidio, bili smo dobra ekipa, igrali smo i odbranu i napad, igrali smo pressing i dobro dobacivali smo se. Dobro smo igrali, dobro smo uzimali poziciju, dobro smo dobacivali i pressing, kao što kaže Punišić, i drago nam je da smo pobedili. Najbolji strelac na turniru bio je Strahinja Šćekić iz ekipe Čačak 94, čije ime svakako treba zapamtiti. I stvarno je teško bilo igrati jer i protivnici su kvalitetni i odličnu utakmicu su odigrali. Mi smo malo loše igrali u prvom poluvremenu, pa smo morali da stižemo rezultat, ali nismo uspjeli, nažalost. Ponosan sam na ovu moju ekipu. Sve ekipe su na ovom turniru prikazale napredak u odnosu na prethodne, a deca iz košarkaškog kluba Student pre svega dobro su se zabavila jer su na terenima ostali do samog kraja. Ja sam Kristina Panić i ne znam tačno koliko treniram. Jeste igrali danas? Da. I kako je bilo na turniru? Bilo je super. Lopta, kakvi ste imali rezultate? Pa dobro su, ali uvijek može bolje. Koliko ti, Jovane, treniraš? Pa godinu i po. Jesi ti igrao danas? Da. Koje ste vi godište? 2013. I kako je bilo danas? Pa bilo je dobro. Bilo je super. Kosjerić nas je vodio, pa sam ja sa dva slobodna bacanja izvukao našu ekipu do drugog mesta u grupi, ali smo izgubili protiv Čačka i ispali. Ali smo bili šesti i ja sam zadovoljan svojom igrom. Kako je bilo? Pa i dobro, a i loše. Jer smo 3 utakmice za redom izgubili i 4. smo opet izgubili. Nijednom nismo pobedili. Je li bilo naporno danas ceo dan? Da, zbog vrućine. Kako je bilo? Pa super. Jeste zadovoljni? Koliko ti treniraš? Pa ja možda treniram za 4 mjeseca. Kako ti se sviđa? Odlično je. Odlično je sve proteklo, mislim da su deca uživala, bilo je takmičenje i u šutiranju, bilo je i bodrenja i svega, tako da mislim da je uspješno obavljen zadatak i da je organizacija sprovedena onako kako su i očekivali ekipe koje su sa strane došle, zašto su navikle da smo dobri domaćini svake godine. Domaćin turnira košarkaški klub Student zahvaljuje se svim učesnicima na dolasku, kao i voditelju Marku Starovlau iz Užica, koji se pobrinuo za dobru atmosferu. 3 prvoplasirane ekipe dobile su medalje i pehare.